U današnjem videu ćemo govoriti o jednoj od najupečatljivijih i najvažnijih ličnosti 20. stoljeća, Nelsonu Mandeli. Rolihlahla Mandela je rođen u klanu Madiba plemenu Tembu u selu Mvezo u istočnom Kejpu 18. jula 1918. godine. Njegova majka je bila Nonkafi Nosekeni, a otac Nkosi Gadla Henry Mandela, glavni savjetnik vršitelja dužnosti kralja naroda Tembu Yongitabe. Kada je imao 12 godina, umro mu je otac i mladi Rolihlahla postao je štićenik Yongitabe. Slušajući priče stariji o hrabrosti svojih predaka tokom ratova otpora, sanjao je o tome da da svoj doprinos u borbi za slobodu svoga naroda. Osnovno obrazovanje završio je na Clarkbury boarding institutu i otišao u Helltown, u srednju školu Wesleyan, gdje je maturirao. Mandela je započeo studij na univerzitetskom koledžu Fort Hare, ali isti nije završio jer je izbačen zbog pridruživanja studentskom protestu. Po povratku u svoje rodno mjesto, kralj je bio bijesan i rekao mu je da će, ako se ne vrati u Fort Hare, ugovoriti brak za njega i njegovog rođaka. Umjesto toga Nelson i njegov rođak Justice su pobjegli u Johannesburg 1941. godine. U Johannesburgu Mandela je radio na obezbeđenju rudnika, gdje je upoznao Waltera Sisulua, agenta za nekretnine, koji će ga kasnije upoznati sa Lazarom Sidelskim. Mandela je svoje prve članke radio preko advokatske firme Witkin, Eidelman i Sidelski. Diplomirao je na Univerzitetu Južna Afrika te se vratio u Fort Hare 1943. godine. U međuvremenu je počeo studirati pravo na Univerzitetu Witwatersrand, a po vlastitom priznanju bio je slab student i napustio je studije 1952. godine bez diplome. Ponovo je tek počeo studirati na Londonskom univerzitetu nakon hapšenja i zatvaranja 1962. godine, ali ni tu nije diplomirao. 1989. godine, dok je provodio zadnje mjesece u zatvoru, stekao je zvanje diplomiranog pravnika na Univerzitetu Južna Afrika. Diplomirao je u odsutnosti na svečanosti održanoj u Cape Townu. Ulazak u politiku. Mandela, iako je od 1942. godine sve više politički angažovan, pridružio se Afričkom nacionalnom kongresu tek 1944. godine, kada je pomogao u formiranju Mlade lige Afričkog nacionalnog kongresa. 1944. godine oženio je rodicu Waltera Sisulua, medicinsku sestru Evelyn Mace. Imali su 2 sina, Madiba, zvanog Tembi, i Makata, te 2 kćerke koje su se obje zvale Makazive, od kojih je prva umrla u djetinjstvu. On i njegova prva supruga razveli su se 1958. godine. Mandela se popeo kroz redove mladog pokreta Afričkog nacionalnog kongresa, te je njegovim naporima Nacionalni kongres 1949. godine usvojio radikalniju masovnu politiku poznatu pod nazivom Program djelovanja. 1952. godine izabran je za nacionalnog glavnog volontera u takozvanoj kampanji Prkosa sa Maulvijem Kačalijom kao njegovim zamjenikom. Ova kampanja građanske neposlušnosti protiv 6 nepravednih zakona bila je zajednički program Afričkog nacionalnog kongresa i Južnoafričkog indijskog kongresa. Mandela i još 19 osoba optuženi su prema zakonu o suzbijanju komunizma za sudjelovanje u kampanji i osuđeni na 9 mjeseci teškog rada, odnosno uvjetno na 2 godine. Dvogodišnja diploma prava uz dodatne diplomske studije omogućila je Mandeli da se bavi advokaturom. U avgustu 1952. godine on i Oliver Tambo osnovali su prvu advokatsku kancelariju u Južnoj Africi u vlasništvu crnaca pod nazivom Mandela i Tambo. Krajem 1952. godine prvi put je zabranjen. Kao osobi sa ograničenjima bilo mu je dopušteno da samo u tajnosti promatra kako je Povelja slobode usvojena u Kliptownu 26. juna 1955. godine. Suđenje za izdaju.
Mandela je uhapšen u policijskom napadu širom zemlje 5. decembra 1956. godine, što je dovelo do suđenja za izdaju iste godine. Mandela i njegove kolege na suđenju za izdaju bili su među hiljadama pritvorenih tokom vanrednog stanja. Tokom suđenja, Mandela se oženio s socijalnom radnicom Winnie Madikizela 14. juna 1958. godine. Muškarci i žene svih rasa našli su se na optuženičkoj klupi u maratonskom suđenju koje je okončano tek kada je 29. marta 1961. godine oslobođeno posljednjih 28 optuženih, uključujući Nelsona Mandelu. 21. marta 1960. godine policija je ubila 69 nenaoružanih ljudi u protestu protiv usvojenog seta zakona u Sharpevilleu. To je dovelo do prvog vanrednog stanja u zemlji i zabrane Afričkog nacionalnog kongresa i Panafričkog kongresa 8. aprila iste godine. Nekoliko dana prije završetka suđenja za izdaju, Mandela je otputovao u Pietermaritzburg da govori na konferenciji Sve za Afriku, koji je rezultirao time da treba piše premijeru Verwoerdu tražeći nacionalnu konvenciju o nerasnom i antisegregacijskom ustavu i da upozori da će, ako se ne složi, doći do nacionalnog štrajka protiv ideje da Južna Afrika postane republika. Nakon što su on i njegove kolege oslobođeni optužbi na suđenju za izdaju, Mandela je u tajnosti počeo planirati nacionalni štrajk za 29., 30. i 31. mart. Suočeni sa masovnom mobilizacijom državne sigurnosti, štrajk je ranije prekinut. U junu 1961. godine zamoljen je da vodi oružanu borbu i pomogao je da se uspostavi takozvano koplje nacije, koje je pokrenuto 16. decembra 1961. godine nizom eksplozija. 11. januara 1962. godine, koristeći ime David Motsamai, Mandela je tajno napustio Južnu Afriku. Putovao je po Africi i posjetio Englesku kako bi dobio podršku za oružanu borbu. Za vrijeme tog putovanja, Mandela je prošao vojnu obuku u Maroku i Etiopiji, te se vratio u Južnu Afriku u julu 1962. godine. Mandela je uhapšen na policijskoj blokadi ispred Hovika 5. avgusta dok se vraćao iz Kwazulu Natala, gdje je podnio izvještaj predsjedniku Afričkog nacionalnog kongresa Albertu Luthuliju o svom putovanju. Optužen je da je napustio zemlju bez dozvole i poticao radnike na štrajk. Osuđen je na kaznu od 5 godina zatvora, koju je počeo da služi u lokalnom zatvoru u Pretoriji. 27. maja 1963. godine prebačen je na ostrvo Robben, a kasnije će biti vraćen u Pretoriju 12. juna. U roku od mjesec dana policija je upala u Lilies Leaf, tajno skrovište u Roviniju i Johannesburgu, koje su koristili aktivisti Afričkog nacionalnog kongresa i komunističke partije, a nekoliko njegovih drugova je također uhapšeno. 9. oktobra 1963. godine Mandeli i još 10 njegovih saboraca je suđeno za sabotažu u onome što je postalo poznato kao suđenje u Rovini. Dok se suočavao sa smrtnom kaznom, ovjekovječene su njegove riječi upućene sudu na kraju njegovog čuvenog govora sa optuženičke klupe 20. aprila 1964. godine. Borio sam se protiv dominacije bijelih i borio sam se protiv dominacije crnaca. Njegovao sam ideal demokratskog i slobodnog društva u kojem svi ljudi žive zajedno u harmoniji i jednakim mogućnostima. To je ideal za koji se nadam da ću doživjeti i da ću ga ostvariti. Ali ako treba, to je ideal za koji sam spreman umrijeti. 12. juna 1964. Mandela i još 7 optuženih, Walter Sisulu, Ahmed Kathrada, Govan Mbeki, Raymond Mhlaba, Denis Goldberg, Elias Motsoaledi i Andrew Mlangeni su osuđeni na doživotni zatvor. Goldberg je poslan u zatvor u Pretoriji jer je bio bijelac, dok su ostali otišli na ostrvo Robben. Mandelina majka umrla je 1968. godine,
a njegov najstariji sin, Tembi, je umro 1969. Nije mu bilo dozvoljeno da prisustvuje njihovim sahranama. 31. marta 1982. godine Mandela je prebačen u zatvor Pollsmoor u Cape Townu, zajedno sa Sisuluom, Mhlabom i Mlangenijem. Katrada im se pridružio u oktobru. Kada se u novembru 1985. godine vratio u zatvor nakon operacije prostate, Mandela je ostao sam. Tadašnji ministar pravde Kobi Ketse posjetio ga je u bolnici. Kasnije je Mandela pokrenuo razgovore o konačnom sastanku između vlade apartheida i Afričkog nacionalnog kongresa. Puštanje iz zatvora. 12. avgusta 1988. odveden je u bolnicu gdje mu je dijagnostицirana tuberkuloza. Nakon više od 3 mjeseca u 2 bolnice, 7. decembra 1988. Mandela je prebačen u kuću u zatvor Victor Verster u blizini Parla, gdje je proveo posljednjih 14 mjeseci zatvora. Iz zatvorskih kapija pušten je u nedjelju 11. februara 1990. 9 dana nakon ukidanja zabrane Afričkog nacionalnog kongresa i Panafričkog kongresa i skoro 4 mjeseca nakon oslobađanja njegovih preostalih drugova. Nelson Mandela je u zatvorskim ćelijama proveo više od 27 godina. Za vrijeme dok je bio u zatvoru odbio je najmanje 3 uslovne ponude za puštanje na slobodu. Mandela se upustio u zvanične pregovore o okončanju vladavine bijele manjine i 1991. je izabran za predsjednika Afričkog nacionalnog kongresa kako bi zamijenio svog bolesnog prijatelja Olivera Tamba. 1993. godine on i predsjednik Frederick Willem de Klerk zajedno su osvojili Nobelovu nagradu za mir, a 27. aprila 1994. godine glasao je prvi put u životu. 10. maja 1994. godine inauguriran je kao prvi demokratski izabrani predsjednik Južne Afrike. Na svoj 80. rođendan 1998. godine oženio se sa Grace Machel, svojom 3. ženom. Vjeran svom obećanju, Mandela se povukao 1999. godine nakon jednog predsjedničkog mandata. Nastavio je da radi sa dječjim fondom Nelson Mandela, koji je osnovao 1995. godine, i sa fondacijom Nelson Mandela i Mandela Rhodes. U aprilu 2007. godine njegov unuk Mandla Mandela postavljen je na čelo Mvezo tradicionalnog vijeća. Nelson Mandela se nikada nije pokolebao u svojoj privrženosti demokratiji, jednakosti i učenju. Uprkos strašnim provokacijama, na rasizam nikada nije odgovorio rasizmom. Njegov život je inspiracija svima koji su potlačeni i uskraćeni i svima koji se protive ugnjetavanju i lišavanju, kako sloboda, tako i svih drugih prava. Nelson Rolihlahla Mandela umro je u svom domu u Johannesburgu 5. decembra 2013. godine. Ukoliko vam se svidio ovaj video, ostavite svoj komentar, lajkujte, šerujte i naravno pretplatite se na naš kanal. Vidimo se u sljedećem videu i lijep pozdrav!